Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allah, subhanahu wa gospodaru svjetova, koji nam je dao tu čast, da je sa nama večeras naš brat, šejh Hafiz Almir Karpić, koji je došao sa ciljem da drži jedno predavanje i molim Allah, subhanahu wa ta'ala, da ovo bude korist za nas na svim dan, kako ovdje, tako i svjetova. Rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نسوى من بوشيتك زهوالي يمسى الله تبارك وتعالى Utičemo se Allahu od zla naših duša i naših loših dijela. Molimo Allaha da nas uputi. Koga Allah uputi, nema onoga ko će ga na stramputicu odvesti, a koga Allah subhanahu wa ta'ala sa pravom ostavi u zabludi, nema te osobe i tog stvorenja koji će ga na pravi put sam Allaha tebareke ve ta'ala dovesti. Neka je salavat, selam i mir na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu porodicu, sve ashabe, ridvanullahi alaihim ajma'in, i na sve mu'mine i mu'minke koji slijede u hajru, dobru i hidajetu do sudnjega dana. Na početku ovog predavanja podsjetio bi sebe i vas na iskrenost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Ala lillahi dinul khalis. Allah subhanahu wa ta'ala želi od nas da mu iskreno ispovjedamo vjeru. Da niko mimo njega subhanahu wa ta'ala u našim mislima, našim djelima, našim riječima i našim nijetima nema nikakve primjese. Da sve što radimo i sve ono čega se mi klonimo od harama i onoga što je Allah zabranio i što je poslanik alejhi salatu vesselam ostavio da se toga klonimo, sve to radimo Allaha radi. Očekujući od njega subhanahu wa ta'ala za tu nagradu. I zbog toga vjernik i kada radi dobro djelo i kada izbjegava loše djelo ima za tu nagradu. I zbog toga je vjernik uvijek na dobitku, i zbog toga vjernik je jedina osoba na ovome svijetu koja nije spomenuta u suri Velasr. Ili suru El Asr, ali mi je kažemo Velasr zato što u Bosni većinu naših sura spominjemo po prvoj riječi u ajetu koji dolazi na samom početku sure. El hakum tebet jeda i tako dalje. Iako je ova sura se zove El Asr. Svi su ljudi na gubitku. Sem vjernika. Zbog čega? Zato što je vjernik odlučio da svoj život posvijeti Allahu tebareke ve teala, svome stvoritelju. Onome koji ga je stvorio, koji ga je proživio na ovome svijetu, dao mu određeni rok i njemu će se subhanahu wa ta'ala vratiti. Vjernici će se vratiti Allahu, a nevjernici će biti vraćeni. Ima razlika. Vjernici žele susret sa Allahom. Vjernici će se vratiti Allahu zato što vjernik u osnovi ubijeđen je u povratak Allahu subhanahu wa ta'ala, u iskonsku nagradu na sudnjemu danu i vječni boravak u džennetima, a nevjernici ne očekuju susret sa Allahom. Zbog toga u Kur'anu kada se spominje povratak nevjernika Allahu subhanahu wa ta'ala, ilayhi yurja'un, bit će mu vraćeni, ghasban anhum, znači čak i ako ne budu oni to željeli, Allah će ih proživjeti i svojim kudretom i svojom voljom ih dovesti pred sebe subhanahu wa ta'ala, pred apsolutnu pravdu. Zbog toga je vrijedno da budemo iskreni. I vrijedi da čovjek na ovome svijetu bude iskren i da i ne vrijedi niti jedan trun, niti jedno dobro. Dunjaluk čitav da ti se dadne, brate, i sve što sunce obasja, ne vrijedi da jedno djelo uradiš ne radi Allaha. Zbog toga je iskrenost prva tačka za koju se svakodnevno vjernik pita. Zbog čega radimo? Zbog čega sam došao na predavanje? Zbog čega želim da naučim nešto din islama? Zbog čega klanjam namaz? Zašto radim ovo ili ono? Da se čovjek zapita. I da jednostavno stalno čisti svoje srce koje je sklono u osnovi okretanju. Sumjel kalbu kalben li kefrati takallubihi.
Srce na arapskom jeziku ima jedan specifičan naziv koji ima svoje značenje, a to je kalb. A kalb znači na arapskom jeziku nešto što se često okreće, lijevo i desno. Zbog toga je srce svakog od nas prevrtljivo. I u vremenu u kojem živimo, živimo u vremenu brzih vijesti, brzih događaja, sve se brzo događa. Zbog toga čovjek treba da pazi šta govori, šta sluša, od koga sluša, na koji način prilazi neke određene stvari. Kako ne do Allah subhanahu wa ta'ala ne bi sebi i svome srcu dozvolio da zaluta. Međutim, moja večerašnja tema je nešto što je aktuelno od Nuh alejhi salatu wasalam do sudnjega dana. A to je drugi temelj koji je usađen u Medini kada je Allahu poslanik alejhi salatu wasalam zajedno sa ashabima učinio hidžru iz Mekke u Medinu. Prvo što je uradio je napisao medinski poznati ustav. I to je logično za jednog čovjeka da kada živi na ovome svijetu, kada radi na ovome svijetu, da ima ustav po kojem se ponaša. Zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala i poslao poslanike, zbog toga je spustio knjige, zbog toga je podučio one koje je podučio i one kojima je dato znanje, kako bi ljudi vladali po onome što imaju znanja. Jer teško se onome i ružno je to znanje koje ne prate djela. I nema koristi od znanja kojeg djela ne prate. Zbog toga Allahu poslanik alejhi salatu vesselam dolazeći u Medinu napisao ustav, prava i obaveze ljudi, muslimana i onih koji su živjeli sa njih od židova i drugih vjera. Kako bi svako znao svoje pravo i svoju obavezu. Braćo, drugo što je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam učinio nakon dolaska u Medinu je pobratio muhadžire sarije. Znajući kao pedagog, kao odgajatelj, kao najbolje Allahovo stvorenje koje je Allah subhanahu wa ta'ala obdario posebnim osobinama da na ljude prenosi znanje, da ih podučava, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam bilo mu je dato jezgrovitost govora, dato mu je da može da utiče na ljude, dato mu je da Allahovom voljom i milošću upućuje ljude na pravi put i dato mu je da bude milost svjetovima. Drugo što je uradio u Medini nakon ustava jeste pobratio muhađire i ensarije, znajući da je bratstvo u islamu ima veliku ulogu. I ne može niti jedno društvo, niti jedan džemat, niti jedna zajednica da opstane u onom zdravom ambijentu, imanskom ambijentu, onako kako Allah subhanahu wa ta'ala hoće od nas, bez institucije bratstva u islamu, bez ljubavi u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. I u istinu, vjernik neće biti potpunog imana sve dok ne bude volio svoju braću muslimane. Gdje nam je dokaz? Dokaz u poznatome hadisu kojeg smo svi čuli. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihima yuhibbu li nefsihi. Neće istinski vjerovati. Neće imati potpun iman. Neće pa makar upotpunio sve ostale segmente islama ako zapostavi ovaj segment i ako sruši ovaj dio islama koji je izuzetno bitan, neće biti potpunog imana. Ko je taj? Onaj koji ne bude volio svome bratu kao što sebe voli. Jel to znači da sa njim podijeliš pola svog imetka? Ne znači, Allaha. Jel to znači da svaki dan moraš iz džepa izvaditi bratu muslimanu koji prođe pored tebe? Ne znači ni to, brate muslimanu. Znaš šta znači? Da iščistiš svoje srce naspram brata muslimana. Kad vidiš kod brata blagodat, da kažeš Allahumme zid wa barik. Allahu moj, daj mu berečeta u tome. Nemoj govoriti joj. Nemoj govoriti uf. To muslimani i to islam ne poznaje u osnovi. Joj, kaže, jesi vidio šta ima. Nema u islamu joj, u islamu ima Allahumme barik ili maša Allahu tebarak Allah. Da doviš Allahu kao što je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, kada vidite kod svoga brata ono što vam se svidi, fed'u lehu bil barake. Dovite Allahu da dadne beričeta tom insanu tome. Latifa jedna, usput. Većina muslimana
kada vidi neku blagodat kod brata svoga i želi mu hajir, kaže maša Allah, je li tako? Kaže maša Allah, je li to ispravno? وَإِذَا دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ لَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u sura Al-Kahf. I kada uđeš u svoj džennet, kada uđeš u svoj auto, kada vidiš svoje lijepo dijete, kada vidiš svoju lijepu kuću, svoju, جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللَّهُ. Reci ma šaa Allah. To je Allahovo. Ja njemu pripisujem ljepotu moga djeteta. To jest on ga je dao. Nisam ja. Ja pripisujem Allahu kuvet moj i moj haulet i moju kuću i moje auto i moje zdravlje i moje znanje i sve. Ali kada vidiš kod brata muslimana, ne kažeš maša Allah, jer nije on tvoj. Onda postupaš u ovome hadisu kojeg sam malo prije naveo. Kažeš Allahume barik, Allahu moj, ili na bosanskom reci, ako ti je teško na arapskom. Reci Allahu dragi, daj beričeta ovom čovjeku u tome. To je ovako jedna latifa uspuda da se inša Allah ta'ala podsjetimo. Što znači da institucija bratstva u islamu igra veliku presudnu ulogu. Presudnu ulogu u jednom društvu, koji, jednom džematu koji želi da zdravo živi. Bez te institucije, braćo, možemo plakati na noću u namazu. Svaki treći dan za duš nekoga da prouči hatmu na ovom mjestu. Ako nema ove institucije. Na tome putu Allah subhanahu wa ta'ala vjernicima olakšava. Jer Allah u osnovi, braćo moja, Allah subhanahu wa ta'ala želi ljudima khair. Allahu aliju allazina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati lan-nur. Allah subhanahu wa ta'ala izvodi vjernike iz tmina na svjetlo. Allah želi nama uputu. Ne želi nam propast. Ko je taj koji nam želi propast? I ko je taj koji nas nagovara da izađemo sa svjetla na wallazina awliyahum at-taghut yukhrijunahum min-nur ila-dhulumat. Šejtani i njegovi pomagači i nevjernici, to su ti koji žele da skrenemo sa pravog puta. Allah olakšava uput vjernicima. Allah subhanahu wa ta'ala je olakšao ovu instituciju bratstva vjernicima, onim iskrenim Allahovim robovima koji istinski žele da žive islamski život. Onoga trenutka kada je rekao subhanahu wa ta'ala u kuranskom ajetu وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Allah je njihova srca zbližio. Braćo, možemo potrošiti sve trezore svijeta i sav novac ovoga dunjaluka i sve njegove ukrase, dijamante, da spojimo dva insana, da se vole Allaha radi, ne radi interesa, nego radi uzvišenog Allaha i njegovog lica i njegovog zadovoljstva, kada bi sve pare potrošili, nećemo moći to uraditi. Ko je taj koji zbližava ljudska srca? To je uzvišeni Allah. Zbog toga, brate muslimanu, ako želiš da ti Allah tvoje srce zbliži mu'minima, to jeste da tvoje srce učini naklonom mu'minima i da njihova srca počini ljubavi u ime Allaha ka tebi, dovi Allahu. Jedan od ključeva bratstva u ime Allaha tebareke ve taala jeste dova. Allahu moj, elif bejne kulubina. Allahu naš, spoji naša srca. Allahu naš, zbliži naša srca. To je svakodnevna dova mu'mina koji razmišlja pametno, koji razmišlja unaprijed, koji kaže sebi tvoj cilj je, Allahov robe, sudnji dan. Tvoj cilj je, Allahov robe, minber ispod arša, kada drugog glada ne bude bilo. Kada će svi zavidjeti toga dana onima koji se vole Allaha radi i koji će biti na posebnim minberima od svjetlosti. To je cilj mu'mina. I na takav način mu'min razmišlja. Mu'min je oštrouman. Mu'min je oštrouman. Ništa mu ne promiče tek tako pored njega. Ako je spoznao ovu instituciju koja je veoma bitna u islamu, dovi Allahu tebareke ve teala, jer je on, kao što smo vidjeli u kuranskom ajetu, on je taj koji spaja ljudska srca. On je taj koji čini ulfet bejnehum, koji čini da postane jedan brat naklon prema drugome. Ljubak, znači da jednostavno osjeća dragost, da osjeća ljepotu kada sretne drugog brata muslimana. I to je tako. Ponekad insan ustane ujutru neraspoložen, čuje nekakvu ružnu vijest, nešto ga
rastuži, čuje glas nekog insana koji mu je drag, pa makar i preko telefonskog razgovora, odmah se razgali. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala dao ljudima tu mogućnost da mogu da djeluju jedne na druge. To je čudno. Sam onaj zagrljaj, sam onaj osmih, onaj selam, kad te brat musliman stisne, Allaha radi, odmah se nešto prenosi pozitivno na tebe. To je neobjašnjivo. Ali to samo ima u islamu, braćo moje. Afdalul a'mali an tudkhila surura fi qalbi al-mu'min, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam. Najbolje djelo kod Allaha. Šta mislite koje je? Da uneseš sreću u srce mu'mina. Na koji način? Brate, biraj sve što je halal. Sve što je halal. Hoćeš da nasmiješ brata muslima? Nasmij ako si sposoban. Al bio je ashab, braćo moja. Ashab, najbolja generacija mu'mina. Allah je odabrao, proživio je u tome dobu sa ciljem da potpomognu Allahovog poslanika, da vjeruju uz njega, da ga potpomognu, da mu budu uz njega, da se bore sa njim, da sagrade jedno islamsko društvo zdravo sa njim. Ashab bio je koji je nasmijavao stalno poslanika, ali salatus. Kad god je sa njim, Allahov poslanik se nasmije. Ponekada bi znao, kaže, tako da nasmije Allahov poslanika, da mu se kutnjaci, sallallahu alaihi wasallam, vidjeli. Ako ima brat koji nas može da razveseli na taj način, ehlen o sehlen, na drugi način, brata vidiš da je tužan, zagrliš ga, ponekad Allaha mi uzvišenog, ponekad jedna riječ promijeni život. Ne stanje, momentalno. Ponekad iskrena riječ, u centar ono, kad ciljaš, ko zna sa strijelom da gađa, pa ciljaš kroz one, ona dvije rupice, ima ovamo na samom zateznom mehanizmu i ima tamo jedna statična. Kad ciljaš, onda tamo pogledaš sredinu. Tako ima ljudi sposobni, subhanallah, i to je nauka, da pogodi u sredinu i da promijeni čitav život čovjeka radi jedne riječi, na pozitivno. Tragajmo za tim riječima. Jer ponekad insan ne zna kada će zaraditi džennet. Kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu. Možda će neko od vas izgovoriti jednu riječ, neće na nju obraćati pažnju, zbog te riječi će na sudnjemu danu ući u džennet. I onda ima i teži dio hadisa koji prijeti. A neko će od vas izgovoriti riječ, neće na nju obraćati pažnju. Ona će rasrditi Allaha tebareke ve teala, zbog nje će biti bačen u džehennem. Zbog toga brat u islamu puno znači. Imamo sada, govorili smo o instituciji bratstva. To je teorija. Naučili smo šta je rečeno u Kur'anu. Okunu ibad Allahi hvana, kaže Allah poslanik, o Allahovi robovi, braća budite. Braća budite. Innama al-mu'minuna ihvatun fa aslihu bejna hawaikum. Allah u suri Al-Hujurat kaže. Mu'mini su samo braća. To smo naučili. Kur'an je došao da ga naučimo pa da ga sprovedimo. E sada imamo jednu drugu stepenicu ispod. Brat musliman, ovaj tvoj ovdje, što se druži s tobom. Živi što ga gledaš. Brate moj, on je u islamu svijet. Pa ti kako hoćeš. Pa kaže, mogu li pogriješ prema njemu? Sve dok si sin Ademov, možeš. Kad postaneš od meleka, kad se dadne epitet melek, onda ne možeš. Ali brate, ispravljaj. Brate, ispravljaj. Ako si pogriješio, popravi. Ako si se naljutio, oraspoloži ga. Ako ne pričate, nemoj Allaha ti dočekati jaciju da ga ne nazoveš. Jer je mu'min svet. Kao što je Kaaba sveta i sveti. Jer Kaaba se napravi. Ali čast muslimana ako se povrijedi ili uzurpira, to je teško. Jer to kod Allaha je veliko. Imamo dosta primjera. Ono što je ostalo kao miras na nasljedno pravo, ono što smo mi naslijedili od dijamanata naših ashaba, najbolje generacije koja je hodila nakon Allahu i poslanika pod nebeskim svodom, imamo prelijepe primjere koji se daju prepričavati i pričati i mlađima i starijima do sabaha. Kako su nudili muhađirima pola svoga imetka, pola svoje porodice. Kako su im ustupali, a i njima samima je bilo potrebno.
وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَسَاسَ davali su, uskraćivali su svojoj dječici, svojim plodovima, svojih srca, svojim radostima očiju uskraćivali da bi muhađirima ustupili. Da se on ne jedu. Pa se Allah čudi tim primjerima. A da se mi ne čudimo. Zbog tih primjera i onoga što je poznato došlo od Selefa, vidimo na koji su oni način razumjeli islam. Da kod njih nije samo islam bio u pet vakata namaza, postu mjeseca Ramazana i odlasku na hadž i davanju zekijata. Nego je to bio čitav sistem života. Svakodnevnica, trgovina, bratstvo, prijateljstvo, rodbinske veze, tazbinstvo, porodica, kuća, supruga, dijete. Na sve su obraćali pažnju. Sve su pazili pomno. Ne bi puno pričali. Pazili su da ako izgovore riječ da to bude kompaktna riječ koja ima svoje značenje, koja i kada se našališ, brate muslimanu, izgovori istinu. Takvi su bili ashabi. Odmarali su se u društvu jedni sa drugima. Halumma nu'minu sa'a. Znali su zvati jedni drugi, kaže, hajde da vjerujemo u Allaha jedan sahat. Aludirajući na sjelo, aludirajući na ovako sjedenje u halci, hajde da se izmuhabetimo. Pa možda brat musliman ima problema, pa hoće da se izjada, hoće da se iznese, pusti ga. Institucija bratstva se može do te mjere dovesti da ti se čak sviđa ono što u osnovi možda i nije ti zanimljivo. Ako je to mome bratu muslimanu drago, pa i meni je drago. Ako ponekada nemaš vremena da saslušaš brata muslimana što ti se iznosi svoj problem, a tebi se žuri, saslušaj ga, brate, jer ćeš mu olakšati. I budi na tom stepenu da kažeš sebi, pa dobro, ako je njemu stalo do toga i ako je njemu drago da mi to iznese, pa i meni je drago. Ako je njemu čeif da izađemo da prošetamo 5 minuta, a meni se ne hoda, nešto me noge bole, odo sa njim, brate, da njemu čeif napravi. Jer je to moj brat musliman. To je ona moja institucija, to je ona moja svetost koja će mi dati, inšala utala, da kroz tu instituciju savršim svoj iman, da ga dovedem do kemala, do potpunosti. Kroz bratstvo u islamu imamo određene postupke koji mogu totalno da ga sruši. Kao što je došlo u hadisu da Allah poslanik a.s. rekao, i nemojte kupovati na kupovinu svoga brata. I nemojte zaručivati djevojku koja je već zaručena od strane vašeg brata. Ovaj hadis jasno govori da u islamu je sve bitno i da gledaš na osjećaj svoga brata. Osjećaj trgovine, to je dunjaluka, to je ona njegova prva strana ili jedna od dviju strana onoga što je njemu drago, to je njegov imetak. Pa ako on ugovori ili napravi ugovor sa nekim kupoprodajni, nemoj ulaziti u to dok on ga ne raskine, jer ćeš na taj način povrijediti njegove osjećaje i neminovno, ako ne uništiti, onda dobro oskrnaviti ono što je sveto islamu, a to je bratstvo ime Allaha. Nemoj prositi djevojku koja je već zaprošena. Jer ćeš na taj način oskrnaviti onaj drugi dio koji je drag čovjeku. A to je da sutra ima porodicu, pored onog dunjaluka i one tiđare i one trgovine koje smo malo prije spomenuli, da ima porodicu, suprugu, sutra djecu. Pa ako mu se tu umiješaš bespravno, onda ćeš povrijediti njegove osjećaje i na isti način oskrnaviti ili čak uništiti bratstvo islama. Tako da je veoma bitno da kada radimo određene postupke vezane za trgovinu, vezane za ove predbračne veze i tako dalje, da dobro gledamo. Pogledajte koliko, znači, Allahov poslanik ovdje daje prednost toj instituciji nad dunjalukom cijelim. Jer šta je dunjaluk nego nešto novaca i ono što imaš od porodice, to je tvoje supruge. Ima ništa drugo na dunjaluku? Nema ništa drugo. Ono što zaradiš i ono što imaš kod sebe, što ti Allah dao od porodice. Drugo nema. U ovom hadisu je to, subhanallah, čudan način spojeno.
uz malo riječi, cijeli dunjaluk ti je pred tobom. Ako brat musliman je stao tu, nemoj ga uzeti za rukavi, slon ga. Ako si prije njega došao, ehlen sehlen. A ako nisi, dobro vidi i otvori oči da ne povrijediš brata muslimana. Jer teško je kasnije to zaliječiti. To je čudo. Ljudi su osjećajni. Allah je tako stvorio. Također, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upozorio i nas u ovome hadisu je iskoristio taj izraz ah, brat. Kaže, ko kaže bratu muslimanu o nevjerniče, faqad ba'a bihi ahaduhuma, vratit će se na jednom od njih dvojice. Ova riječ. Ili na onoga koji je u istinu, koji je, znači ako ovaj izgovorio sa pravom, ostaje na ovome kome je izgovoreno. A ako Boga mi nije, ako je ovaj musliman, Allahov rob, a nije nevjernik, onda se vraća na onoga koji izgovorio. U drugome rivajetu, koji također, čiji sened nije loš, Hasan je, Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, istu sigu iskorištava, isti hadis, rivajet, za riječ fasik, ko kaže svom bratu o razvratniče, faqad ba'a bihi ahaduhuma. Islamski učenjaci kada su komentarisali ova dva hadisa, kažu shodno ovome, analogno ovome. Svaki ružan epitet koji se dadne bratu mu'minu, a on ga ne zaslužuje, vraća se onoga koji je rekao. Budalo, kretenu, idiote. Kad bratu muslimanu bilo šta od ovih epiteta i bilo koji drugi epiteta kažeš, a on nije to, tebi se to vraća. Šta to znači tebi se to vraća? Neće te Allah usmrtit dok te ne iskuša sa ovim epitetom. Pa ćeš postati idiot ako si rekao bratu musliman da je idiot, a on to nije. Pa ne do Allah, ako bespravno muslimane proglašavaš nevjernicima, nećeš umrijeti dok te Allah ne iskuša nevjerstvom. Ili razvratom. Onaj razvratnik, enoga onaj bludnik, enoga ovaj. Gdje su ti svjedoci Allahu robe? Kaže, ja sumljam. A sumljaš. E, hvala. Hvala. Ne smijemo izgovoriti. Ali dobro je po njemu, a nije dobro po njemu. Jer bi se na ovaj način očistio. Dobio bi on dobru šibu za potvoru. Da je drugo stanje. Ali to bilo bolje po njega. Jer na taj način se očistio i došao pred Allaha čist. Ovako ovo stanje koje imamo, demokratije koja nas je odgojila, da radimo šta hoćemo, da pričamo šta hoćemo i da onda nas niko ni za šta ne smije da pita. Kaže, ja imam pravo na to. I onda je čudom čudice da je brat musliman koji kaže Kur'an i Sunne, da i on se tako ponaša. Da ga ne možeš pozvati na odgovornost, da ne možeš reći, Allahu robe, Allah te čuje. Ali ovaj islam i ovaj davet ide sa dvije stvari. Ovo dobro zapamtite. Iako jedna od dviju stvari manjka davet i nije potpun. Manjka poziv, manjka islamijet, ide sa davom i sa sultanom. Ide sa Kur'anom i sunnetom pozivom i ide sa zakonom. Ako jedan od ova dva segmenta stagnira ili ga nema, ne ide onako kako bi trebalo ići. Pa kome ne može Kur'an, može sultan. Allahu robe, ne potvaraj. Kaže, mene to ne interesuje. Dođe sultan i zatvori mu usta. A ima ljudi koji bi mogli živjeti hiljadama godina da ga sultan nikad ne pozove na odgovornost. To je Allahu robe. Njemu je dovoljno da mu kažeš, rekao je Allah, rekao je poslanik. I to je osnova kod mu'mina. Da izgradi Kur'an i sunnet u svojim prsima. Da mu je to dio njegovog života. Sastavni dio njegovog života. Da to živi. Kao što ima potrebu za jelovim pićem. Da ima potrebu za kale Allahu, kale Rasul. Također Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, nemojte rastrđivati jedni druge. I nemojte se srditi jedni na druge. I nemojte zavidjeti jedni drugima. Allaha mi uzvišenog. Bolest koja nije se pojavila u narodu i umetu, da ga nije uništila. Hasad. Zavist.
oh, otkud njemu to auto? Pa do juče je golfa vozo, la haulu, la kuvvete illa billah, pogledaj ga sad. Eno ga fasadu nabacio. Eno, onaj opremio gornji sprat, eno ovo, eno ono. Allahu robe, da te pitam nešto. Od koga je nafaka? Ko je ispušta? Dobro, da te pitam. Da Allah odredi insanu siromaštvo. Može li ga iko mimo Allaha obogatiti? Allah im ne može. Kome Allah dadne bogatstvo, ima li tog čovjeka i tog džinna i tog stvorenja da ga može osiromašiti? Nema Allaha. Zbog toga je zavist opaka, bolest poput gora od raka. Odmah ubija. Zbog čega? Jer čovjek koji zavidi, on se tom bolešću suprostavlja Allahovim kadarom. Što mu je ovo dato? Isto ko da hoćeš da kažeš Allahu što si mu to dao? Ko da želiš raspravu sa gospodarom svjetova? Allah je mudar kome dadne, a kome uzme. Zbog toga je ovo opasno. A neko će reći, pa dobro, eto ja volio da se kutarišem te bolesti, daj mi lijek. Evo ti, brate, antibiotik, odmah radi. Kada osjetiš zavis prema bratu muslimanu, po nekom pitanju, bilo koje, odmah se okreni i dovi Allahu da mu poveća tu blagodat na koju ti zavidiš. Odmah. Vidiš dobro auto kod brata, otakle mu dželije našo pare. Odmah reci, Allahu moj, daj mu duplo bolje auto od ovoga. Izvadi brat novčanik iz džepa, ima 200-300 maraka, će ovo zaradi. Allahu moj, daj mu 3000. Allah mi odmah odlazi. Odmah antibiotik radi, znači iz korijena. I tako. Par puta će šetanoš prič, viće nea fajde, veli bolje da ovog ostavnje gradovi. A imaju stvari, braćo moja, koje učvršćavaju bratstvo. Kaže Hasan Ejub, rahimahullahu ta'ala, bratstvo u islamu nije zasnovano na teklifu, na opterećenju. Bratstvo u islamu je zasnovano na ljepoti, na opuštanju. Jednostavno, kad si sa bratom muslimanom, tako se ugodno osjećaš da možeš da sjedneš kako hoćeš, možeš da se nasloniš, da pred njim se opustiš, da jednostavno ne očekuješ od njega neku kontrareakciju koja je negativna. To je brat musliman. Loš je prijatelj onaj u čijem društvu se ono ukočeno osjećaš. To je loš brat. Brat musliman koji je pravi brat je onaj brat koji kad sa njim sjedeš, opustiš se. Relaksiraš se totalno. Zbog čega? Zato što ti unaprijed znaš zbog njegove dobrote i njegovih osobina da iako desi se nešto da kažeš ili uradiš što ne valja, on će to halalt. On je čistih prsa. Možeš svašta da pred njim da bilo koju temu otvoriš, da mu se pojadaš. Neće ti odat tvoje mane, tvoju tajnu, tvoju brigu. Neće otiš pomahali pričat. Kaj, sjedio sam s onim, pa nisam znao da je onaka. Halo, robe, šta si ti očekivao da on savršen? Nema savršenog, Allaha mi izvišenog. Kad bi ga tražili, s lupom nema ga. Svako ima svoji mahana. Također, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, i ono što dokazuje ono o čemu govorimo, da ne može čovjek istinski vjerovati u Allaha tebareke ve taala dok ne ispoštuje ovu instituciju bratstva. Wallazi nafsi bi yadi la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahab. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, nećete istinski vjerovati. Ovdje la mu nefi, negacijski la, nećete istinski vjerovat sve dok se ne zavolite. Nećete ući u džennet, la tadkhulun džennete hatta tu'minu, nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali, a nećete istinski vjerovati sve dok se ne zavolite, sve dok se ne zavolite. Zbog toga vjernik voli i voljen je, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Wala khayra man la ya'laf wala yu'laf. I nema dobra u onome koji ne voli i koji nije voljen.
Al mu'minu je'lefu ju'lef. Hadis je kod Tirmizije. Vjernik voli i voljen je. Wala hajra men la je'lef wala ju'lef. I nema hajra u onome koji ne voli i koji nije voljen. A dobro, reći će neko, pa ima i ljudi koji me ne vole. Razvratnika, ja ih pozovim na namaz, oni, kakav ovaj, svašta ružno kažu. Tako je. Kao što kaže Muhammed Kurejm Rađi, kada je upitan o ovome hadisu, kaže, vjernik je između onih koji ga vole i između onih koji ga preziru. To jest, ima onih koji ga vole, ima onih koji ga preziru. Kao što je Allah poslanik, ali i svatu salam bio. Ima onih koji ga vole, koji se preko njega približavaju Allahu, a ima onih koji ga preziru, koji su tu doba njegovog života počeli da ga ubiju. Takav je vjernik. Dalje kaže šejh Muhammed Kurejm Rađe. A razvratnik je onaj koga niko ne voli. Niko ne voli razvratnika. A munafik je onaj koga svi vole. I vjernici, nevjernici. Gdje god dođe, kaže, fajn, valla, ovaj je dobar. Za svakog ima priču. Takav je licemir. Osobina koja popravlja bratstvo i drži bratstvo na nivou jeste u osnovi lijep moral muslimana. Musliman je moralna ličnost. Mu'min, ako hoćete da zaokružimo islam, i ako hoćete da Kur'an i sunnet, i ono što je došlo Kur'anom i sunnetom, reknemo i izreknemo jednoj rečenici ili jednoj riječi, možemo slobodno reći da je islam lijep moral. Jer je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, "Džitu li utemmime makarim al-akhlaq." Došao sam, poslan sam od strane Allaha da upotpunim lijepe čudi, da upotpunim moral. Zbog toga je poslan alejhi salatu vesselam. Zbog toga lijep moral muslimana čini tu osobu i njegovu zajednicu i one koji su oko njega, inša Allahu ta'ala, da žive jednim finim islamskim životom, jednom finom islamskom atmosferom u kojoj živi ova institucija, brzo. Inna idha aada ahahu al-muslim lam yazal fi mahrafati al-jannati hatta yarji'a. Braćo, zijaretite jedni drugi. Shodno vremenu, ali zijaretite. Uzmite sebi za obavezu. Nemojte da vas ovi telefoni spriječe da ne zijaretite jedni drugi. Nije dovoljno da postaviš poruku Allahom. Brate musliman, otiđi 5 minuta na kavu. Ne moraš biti 3 sata. Ali kažeš, brate musliman, imam li 5 minuta, ko treba da popijemo kavu? Kaže Allah u poslanika, alejhi salatu wasalam. Kada brat musliman obiđe drugog brata muslimana, dok je kod njega, u njegovoj kući u zijaretu, nalazi se u džennetskoj bašti sve dok ne izađe iz te kuće. Nalazi se u džennetskoj bašti sve dok ne izađe iz te kuće. Jer zijaret, braćo, budi bratstvo. Allaha mi zvišenog. Zijaret približava srca. Zijaret daje i šaret onome koji je domaćin, kaže mu, ovaj čovjek te cijeni. Jer čim stimo 5 minuta, za mene, brate muslimanu, ti me cijeniš. Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, zadaća mu da uputi čovečanstvo, zadaća mu da prenese Kur'an na čovečanstvo. Ali ga to nije spriječilo da ode kod ashaba na sjelo. Imao je vremena, alejhi salatu wasalam, programirao svoje vrijeme. Kada bi mi vidjeli istinski koliko trošimo vremena na bezvezne stvari, i onda kasnije kad treba neka obaveza, kaže, nemam vremena za nju. Lažemo sami se. I ono što sam na kraju ostavio da kažem, da spomenem kako bi ostalo upečatljivo, budimo ponizni jedni prema drugima. Na taj način ćemo očuvati bratstvo. Bratstvo se ruši jednom osobinom koja se zove oholost, nadmenost. Ja sam bolji, ja sam učeniji, ja sam bogatiji. Kod Allaha to ništa ne vrijedi. Vjerujem. Kod Allaha vrijedi vjera, moral, kod Allaha vrijedi dobro djelo, iskrenost, to je kod Allaha takvaluk.
inna akramakum indallahi yatqakum. Najbolji kod Allaha su od vas oni koji ga se najbolji, koji ga se najviše boje. Jer smo mi u osnovi svi od jednog čovjeka, jedne žene. Tako da ja sam iz ovog naroda, ja pripadam ovom narodu, ja sam ovog prezimena, ja sam iz ovog grada, iz ovoga sela, ti na kraju si od jednog čovjeka, jedne žene, i on i ti. Pa makar on bio crnac, ti bijelac, on žuti, crven. Na kraju smo svi od jednog čovjeka, jedne žene. I svi smo iz utrobe majke stvoreni od jedne kapljice. I na kraju ćemo se vratiti u zemlju, nećemo biti niko ništa. Tavadu'u men tavadu'a lillahi rafa'a. Ko se radi Allaha pred drugim bratom muslimanom spusti. Spusti svoj ego, spusti svoje emocije. Sjede sa njim, na njegovom nivou razgovara. Takvog će Allah uzvisiti. Takvog će Allah uzvisiti. Kada bi dolazile delegacije da pričaju sa Allahovim poslanikom, da razgovaraju sa njim, da mu nude neke stvari ili da prima islam pred njim. I dolazili bi na skupinu, u skupinu ashaba gdje bi Allahov poslanik s.a.v. sjedio sa ashaba na sjelu, razgovarao sa njima. Pitali bi ejne Muhammed. Gdje je Muhammed? Znate zbog čega? Jer se alejhi salatu vesselam nije razlikovao od ashaba. Ni po odjeći, ni po izgledu, ni po govoru. Alejhi salatu vesselam dato mu je jezgrovitost u govoru. Mogao je da priča takvim nivom da ga ljudi poznaju. Ovo je Allahov poslanik. Da sjedi na posebnom mjestu, da podigne intonaciju kako bio prepoznatljiv. Nije to radio. Sjede sa ljudima, nasloni se alejhi salatu, volio se alejhi salatu vesselam nasloniti na neki jastuk ovako, sa lijeve ili sa desne strane, sjede sa ljudima, čuje i sluša njihov govor, savjetuje ih, ponekad šuti, često bi šutio, ali i salatu selam, čuje i drugi ashabe kako komentarišu, šta priča, ako nešto pogriješ, ispravi. Klanja dva rekiata, podignu ashabi glas iza njega, ne kori, što ste podigli glas, ja sam klanju, ja sam bio pred Allahom, vi pričate, okriče se, zanima ga tema. Govorili su o čovjeku koji je surađivao sa kafirima. Pa kažu, ovaj munafik 100%. Komentarišu oni, međusobno. Allahov poslanik, ali sallallahu alejhi ve sellem, okreće se i kaže, spominjete tog i to, kaže, da. Po čemu? Kaže, Allahov poslanik, on je licemjer, surađuje sa nevjernicima, pomaže im. Kaže, zar ne kaže, la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, kaže, kaže, onda je vjernik. Opravdanja, ali sallallahu alejhi ve sellem, uvijek je tražio. Da'ani aqtar unuka, kaže Omer. Daj mu da ovom osjećam. Kaže, utru kuhu, fa inna usalli. Pusti ga klanja. Pusti ga, on je od učesnika bedra. Pusti ga ovo, pusti ga ono. Samo da bi sačuvao jedinstvo. Imao spisak licemjera, braćo. Onih koji će biti vječno u džehennemu. Kolovođa licemjerstva. Koji kopaju, ne možemo mi šta god sagradimo, oni sruše. Spisak, imenom i prezimom, od Allaha. Kaže, Allah poslaniče. To je da ih se kutarišimo, da ih se riješimo. Kaže, ne. Ne bi volio da ljudi okolo pričaju Muhammed ubija svoje sljedbenike. Razmislite ovome dobro. Volim Allah da nam dadne hajru dunjalka i ahireta, da spoji naša srca na imanu, na islamijetu, na istinskom bratstvu Allaha radi. I da nam se smiluje يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنَ اتَّى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ.